Jevreji se kao vjerska etička zajednica javljaju u Bosni i Hercegovini početkom 16. stoljeća. Odnosno, praktično 1492. godine izgonom iz Španije počinje dolazak Jevreja u ove prostore. Normalno, oni nisu krenuli odmah ovde, nego su preko Francuske, preko Italije, preko Dubrovnika najzad došli u ove krajeve. Tako da se on veže za početak 16. stoljeća, pojedinačni dolazak. Međutim, organizovanje jevrejske zajednice u gradu Sarajevu, pa tako i u Bosni i Hercegovini, datira od 1565. Znači, to je već druga polovina 16. stoljeća, kada je formirana jevrejska zajednica Bosne i Hercegovine kao zvanična. Jevreji su prvo došli na ovaj prostor gdje danas se nalazimo, u starom hramu, koji je se nekad zvao Kal Grandi ili Veliki hram, a danas se zove Kal Vježu, odnosno Stari hram, zbog toga što je u međuvremenu bio izgrađen Veliki hram koji je danas Bosanski kulturni centar i koji je jevrejska zajednica poklonila poslije Drugog svjetskog rata gradu sa namjerom da se koristi u svrhe razvoja kulture i promicanja kulture svih naroda unutar Bosne i Hercegovine. Sijavuš Paša je prije svega dozvolio da se Jevreji nasele u Otomanskom carstvu i njemu na određen način zahvaljujemo današnje bitisanje na ovom prostoru, jer je tako i krenula sefardska zajednica da praktično egzistira i postoje na ovom prostoru, u kojoj su Jevreji na određen način bili s podozrenjem primani i ako su bili uopšte primani, međutim u Otomanskom carstvu Jevreji su imali sva prava na svoju vjeroispovijest, a sva ostala prava, građanska prava su na određen način imali kao svi ostali nemuslimani. To moram posebno istaći zbog toga što Jevreji nisu smjeli posjedovati zemlju, pa je to bilo na određen način opredjeljenja da se morali baviti zanatstvom, odnosno trgovinom, i onda su se koncentrisali u gradovima, a nisu mogli da budu koncentrisani, nisu mogli na određen način da žive po selima. Otuda na određen način mogu da kažem da se i razvila jedna predrasuda o Jevrejima kao trgovcima, o Jevrejima kao zanatlijama dobrim i na neki način u gradu je bilo jedno podozrenje prema njima zbog toga što se trgovinom smatralo da nekim oblikom zelenaštva. Međutim, to je bio jedini način opstanka Jevreja, posebno u periodu vladavine Otomanske imperije. Na određen način iz Španije su istirani muslimani isto kad i Jevreji. 1492. progon je bio identičan. Evropa je bila zemlja podozrenja, stvarale se nacionalne države u kojima drugi nisu bili poželjni. Tadašnja Turska imperija, praktično Otomanska imperija, je pokazala potpunu blagonaklonost prema narodu koji je patio, koji nije imao svoju zemlju. Jevreji nisu imali gdje doći. I taj fenomen 2000 godina života u dijaspori je na određen način fenomen koji nije poznat u istoriji čovječanstva. Tako da smo i danas zahvalni Turskoj imperiji na tome što je pokazala na određen način blagonaklonost i dozvolila da jevrejska zajednica opstane. Kasniji pogromi su učinili svoje da se ona minimizira, ali u svakom slučaju to je bio početak nekog novog procvata jevrejstva, odnosno procvata ukupne afirmacije jevrejske kulture i tradicije, pa i religije na ovom prostoru. Oni nisu živjeli u getu, oni su bili potpuno otvoreni, mogli su da izlaze, da dolaze, da se bave različitim poslovima unutar grada i u gradu, ali su spavali u tom dijelu, odnosno boravili uglavnom na ovom dijelu i tu su počeli izgradnju svoje prve sinagoge, to je ovaj hram u kojem se danas nalazimo i to je datira sa 1561. a hram je napravljen 1581. godine. Znači, trebalo je dosta vremena da se dobiju različite dozvole, što je opet na određen način bio presedan, jer su u to vrijeme u Otomanskoj imperiji bilo zabranjene izgradnje crkava i sinagoga. Jevreji su uspjeli da dobiju, a saglasnost se dobivala normalno u porti u Istanbulu. Tako da je čekalo se dosta dugo, međutim, uspjelo se uz pomoć na određen način političkog, ekonomskog i bilo kakvog lobiranja da se dođe do te dozvole, da počne ta izgradnja i da se izgradi ovaj hram u kome su Jevreji mogli da vrše svoju službu, odnosno svoju bogomolju, nazovu sinagogom i da u njoj obavljaju svoje vjerske obrede. Zato je bilo potrebno 10 muških glava, u međuvremenu se razvilo mnogo više jevrejskih porodica, došlo, tako da je to bio početak jednog organizovanog vjerskog života u jevrejskoj zajednici. Pomagali su više građani grada Sarajeva, odnosno građani drugih gradova u kojima su gradile sinagoge, individualnim prilozima. Međutim, to je ono što govori o nekoj multietničnosti grada koji je stvaran kroz vijekove, stvaran i dolaskom Jevreja na određen način. Mi možemo da zahvalimo praktično i lokalnom stanovništvu jednu potpunu lojalnost koja na određen način govori da su Jevreji dobrodošli na prostor Otomanske imperije, ali istovremeno i na prostor grada Sarajeva u kome nisu živjeli samo Turci koji su tada bili, su živjeli drugi narodi koji su blagonaklono gledali na Jevreje tog vremena.
Jevrijska zajednica se sastoji iz 7 organizacija, 6 jevrijskih opština koje djeluju 4 u Federaciji Bosne i Hercegovine, 2 u Republici Srpskoj. U Federaciji djeluju jevrijske opštine u Sarajevu, Zenici, Tuzli i Mostaru, dok u Republici Srpskoj djeluju u Banja Luci i Doboji. Osim tih 6 organizacija, odnosno 6 opština, u okviru jevrijske zajednice djeluje Jevrijsko kulturno-prosvjetno i humanitarno društvo La Benevolencija kao ravnopravni član jevrijske zajednice Bosne i Hercegovine. I što se tiče same jevrijske zajednice, ona je organizovana danas tako da praktično služi za ispoljavanje svih kulturnih, tradicionalnih, vjerskih i svih drugih djelatnosti koje jevrijska zajednica se trudi da opstane unutar Bosne i Hercegovine, da se ne asimilira, ali i ravnopravno integrira u društvu. Mi smo često nazvani jevrijskom nacionalnom manjinom. Mi nismo zadovoljni tim, ne smatramo se konstitutivnim narodom, ne samo zbog brojnosti, nego inače, obzirom da smo tu tek 450 godina, ali se u svakom slučaju smatramo autohtonim narodom ovog prostora i smatramo da bi to bila puno, ajde da kažem, pravilnija klasifikacija jevrijskog naroda, odnosno jevrijske zajednice unutar ustavnih rješenja koja nudi. S tim u vezi smatram da Jevreji zaslužuju jednu punu ravnopravnost kao i svi drugi građani, što se na određen način već, ajde da kažem, isprofanisanom presudom Sejdić Finci, koja nikako da prođe, pokušava dobiti. Presuda je donesena, ali njena implementacija, nažalost, ide sporo i bojim se da ćemo još dugo sačekati da se tako nešto realizuje, iako će to biti jedan od uslova ulaska Bosne i Hercegovine u Evropsku zajednicu naroda, ukoliko do toga ikada i dođe. Što se tiče samog položaja unutar Bosne i Hercegovine, Jevreji nemaju nekih posebnih problema. Mi živimo kao i svi drugi građani, dijelimo sudbinu svih drugih građana, nezaposlenost, loš standard, slabo na određen način finansiranje zdravstva, školstva, sve to na određen način tišti Jevreje na isti način kao i drugi. Međutim, ono što mene na određen način zabrinjava u odnosu na ranijih 10-15 godina, odnosno godine poslije rata, je jedna mala marginalizacija manjinskih grupa, manjinskih zajednica. Ona je možda posljedica loše financijske situacije unutar Bosne i Hercegovine, ali istovremeno i politički nesređenih odnosa unutar 3 konstitutivna naroda koji nikako da pronađu modus vivendi opstanka na ovom prostoru. Pa samim tim onda su male zajednice u stvari i gurnute na određen način marginalizirane, gurnute u stranu, što se dešava i sa kulturom, i sa sportom, i sa obrazovanjem, a vidite i sa zdravstvom, jer nedostatak sredstava na određen način generira i takvu politiku. Čini mi se da bi jednim drugim odnosom doživljavanja Bosne i Hercegovine svojom domovinom, kao što i Jevreji doživljavaju, i ovi drugi pokušali i morali uspjeti da ovu zemlju dovedu na zelenu granu i da konačno počnemo sa razvojem, a ne da se stalno vraćamo u prošlost. Ono što je Jevreji zovu narodom knjige, ono što pokušavamo da razvijemo i kod današnje naše omladine, to je učenje. Mi smatramo da samo obrazovani ljudi mogu imati svoju širinu, mogu imati toleranciju, mogu ostati svoj na svome, nikad podleći uticajima da se asimiliraju, normalno da se integriraju u društvu u kojem se nalaze, da poštuju zakone zemlje u kojoj žive, da nauče jezik zemlje u kojoj žive, da ga znaju savršeno dobro, da bi mogli biti na određen način aktivni sudionici u društvu u kome danas i opstaju. Tako da jevrijska zajednica ima jedan problem, a to je nedostatak rabina. Mi nemamo zbog male brojnosti rabina i to je jedan od posebnih problema. Danas imamo predmolitelja, imamo ljude koji bi obrazovali u tom pravcu, međutim, obzirom da se to ne finansira, mala zajednica ne može to i sama isfinansirati, u svijetu vlada mišljenje opravdano da su Jevreji bogati ljudi. Jesu u nekoj Americi, jesu negdje tamo daleko, u Bosni, nažalost, to nije slučaj. Jevrijska zajednica je osiromašena restitucijom, odnosno praktično osiromašena nacionalizacijom imovine. 1945. godine mi osim jevrijskog hrama u kojem danas sjedimo, nemamo drugu imovinu. Ovo jeste imovina jevrijske zajednice, ali je ona poklonjena, odnosno praktično data na upravljanje muzejima Sarajeva da bi bio kao dependans muzej Jevreja i služio u tu svrhu. Danas najposjećeniji muzej u gradu Sarajevu. Ne bih želio da ovi politički predstavnici naroda, konstitutivnih naroda, dovedu ovu zemlju u neko stanje u kome smo se nalazili 1992. 1995. Zamolio bih da stvarno trezvene glave razmisle o svemu, da se približe, da pokušaju da vole Bosnu i Hercegovinu, onako kako je vole Jevreji. Žalosno je reći da jedna mala skupina, jedna mala zajednica, a mene se tako čini, više voli Bosnu i Hercegovinu nego što je vole ljudi koji su konstitutivni unutar Bosne i Hercegovine. Sad taj narod sigurno voli Bosnu i Hercegovinu. Nažalost, političari izgleda puno više vole sebe nego što vole Bosnu i Hercegovinu i to je žalostna činjenica. Morat ćemo se jednog dana otrijezniti od te politike i okrenuti se onome od čega se živi, a tada je narod solidaran, vjerujte, tada je narod jedan i drugom sigurno pomaže.